Dobroveče, pratite vesti. Pet dana od početka ruske vojne operacije u Ukrajini održana je prva runda pregovora između Rusije i Ukrajine u cilju zaustavljanja borbi. Ukrajinski mobilni operateri blokirali su pozive ka Rusiji jer, kako tvrde, komunikacija je jedan od ključnih elemenata ratovanja. Evropska unija i SAD nastavljaju da prikupljaju vojnu pomoć za Ukrajinu i pooštravaju sankcije prema Rusiji. Predsednik Skupštine Ivica Dačić raspisaće sutra izbore za predsednika Republike. Dačić će odluku o raspisivanju predsedničkih izbora potpisati sutra u podne u parlamentu, a oni će biti raspisani za 3. april. U skladu sa Ustavom i zakonom predsednički izbori se raspisuju 90 dana pre isteka mandata predsednika Republike. Dolaskom nemačkog giganta MTU u Srbiju i Novu Pazovu, opština Stara Pazova je u privrednom smislu još više dobila na značaju. Lokalna samouprava finansira izgradnju kružnog toka i celokupne infrastrukturne radove oko buduće fabrike aviomotora. Za pomenutu investiciju iz svog budžeta lokalna samouprava izdvojila je preko 400 miliona dinara. Gasna instalacija, električna mreža, kanalizacija, voda i put obuhvaćeni su ovom značajnom investicijom. S obzirom da su porezi na zemljište i porezi na plate zaposlenih jedni od glavnih prihoda lokalnih samouprava, ovaj projekat će se otvaranjem fabrike MTU ubrzo isplatiti, odnosno vratiti u budžet. Ovih dana epidemijska situacija u opštini Stara Pazova je nešto povoljnija, smanjuje se broj pregleda i obolelih. Lekari COVID ambulante pri Domu zdravlja dr. Jovan Jovanović Zmaj dnevno obave 70 do 80 pregleda i to više kontrolnih nego prvih. Za proteklih 10 dana testirano je 800 sugrađana, a pozitivan nalaz imalo je 240, što je oko nešto više od 25%, istakla je za radioteleviziju Stara Pazova direktorka Doma zdravlja Snežana Tabaković. Među zaraženima nema puno dece, zabeleže po koji slučaj među srednjoškolcima, dok su infekciji u ovom talasu podložni i stariji sugrađani. Kada je u pitanju kolektiv Doma zdravlja, trenutno je 3 zaposlenih na bolovanju zbog COVID-19. S obzirom na povoljniju epidemiološku situaciju, u COVID ambulanta Doma zdravlja trenutno radi sa smanjenim brojem medicinara i skraćenim radnim vremenom vikendom. Konkretno, radnim danima ordiniraju 2 smene od 7 do 20 časova, subotom COVID ambulanta radi od 7 do 13.30, a nedeljom od 7 do 13 časova. U Staropazovačkom domu zdravlja nisu zadovoljni tokom vakcinacije koja se obavlja u objektu specijalističkih službi, jer samo 10 osoba dnevno se odluči da primi vakcinu. Savet za bezbednost saobraćaja opštine Stara Pazova u skladu sa programom korišćenja sredstava za finansiranje unapređenja bezbednosti saobraćaja na putevima na području opštine Stara Pazova za ovu godinu raspisao je javni poziv za podnošenje zahteva za dodelu besplatnih dečijih autosedišta za decu rođenu u periodu od juna do decembra 2021. godine. Najvažniji uslov je da bar jedan od roditelja ima prebivalište na teritoriji ove opštine, kaže Jelena Pešić iz Saveta za bezbednost saobraćaja opštine Stara Pazova, a zahtev se može preuzeti sa zvaničnog sajta opštine ili na pisarnici. Također sledi nastavak akcije Pažljivkova smotra, kojom su obuhvaćeni predškolci i učenice prvog i drugog razreda osnovnih škola. Uz knjigu Pažljivkova pravila u saobraćaju u ovoj akciji na nivou Srbije u organizaciji Agencije za bezbednost saobraćaja i prvi krug školska takmičenja su završena. Opštinsko takmičenje je u najavi polovinom marta, a pobednički tim zatim očekuje regionalni nivo. Svetski FIDE Grand Prix šahovski turnir svečano je otvoren u Beogradu i igraće se do 14. marta u hotelu Crown Plaza, saopštio je danas Šahovski savez Srbije. Na turniru će igrati 16-orica svetskih velemajstora, a na kraju turnira dobit će se 2 od ukupno 8 izazivača koji će se dalje međusobnim nadmetanjem tokom godine svesti na jednog koji će 2023. godine izazvati trenutnog nosioca titule svetskog prvaka, Norvežanina Magnusa Carlsena, navodi se u saopštenju.
Vreme sutra oblačno, a u brdsko-planinskim predelima ponegde uz provejavanje slabog snega. Najniža jutarnja temperatura biće od minus 4 do 1, a najviša dnevna neće prelaziti 8 stepeni. Hvala vam što ste pratili vesti. Ostanite i dalje uz program Radio Televizije Staropazova.